Od juče svi koji putuju autoputevima Republike Srpske mogu brzo i jednostavno dopuniti tag uređaj za elektronsku naplatu putarine. Za proces dopune potrebno je imati mobilni telefon sa Android ili iOS platformom. Aplikacija Klikni dopuni tag ima za cilj da vozačima put učini praktičnijim i bezbjednijim. Ovaj uređaj trenutno posjeduje oko 32.000 korisnika. Sada će bez odlaska na prodajno mjesto moći dopuniti svoj uređaj. Ova aplikacija će omogućiti plaćanje svim platnim karticama koje su sad u funkciji i jednostavno će omogućiti korisnicima bez odlaska na naplatnu stanicu, čime unapređujemo i bezbjednost saobraćaja na samom autoputu i iz razloga jer korisnici mogu to relativno brzo i efikasno da urade. Neko vrijeme za transakciju između transakcije i dopune računa ispod minute sigurno, što znači da korisnici mogu, ne mogu reći samo i vožnje, jer zbog bezbjednosti saobraćaja to ne bilo lijepo, ali prilikom ulaska na autoput da stanu na adekvatno mjesto da dopune svoj račun. Aplikacija će biti proširena i pružit će dodatne funkcionalnosti. Kada je riječ o sigurnosti plaćanja i zaštiti platnih podataka, uvedena je zaštita sa najvišim bezbjednostnim standardima. Već smo u odmakloj fazi uspostavljanja jedinstvenog sistema naplate putarne sa putem Republike Srbije. Javnost može da očekuje da ćemo do kraja ovoga mjeseca, ako stvari budu išle kako treba, uspjeti završiti i tu funkcionalnost, znači da ćemo moći da imamo jedinstven tag uređaj za prostor Republike Srpske i Srbije. Naravno da ćemo nastaviti kasnije da postignemo isti vid saradnje, znači i na isti način da uspostavimo sa autocestama Hrvatske, znači i da objedinimo taj Zapadni Balkan, znači sa proširenjem na Hrvatsku, da imamo mogućnost da imamo jedan tag uređaj i da ga koristimo u cijelom okruženju. Aplikacija se nalazi na stranicama Google Play i App Store.